U proteklom periodu lukavački sportisti ostvaruju dobre rezultate na mnogim takmičenjima, bilo da se radi o državnim ili međunarodnim, pojedinačnim ili ekipnim. Većina klubova suočava se sa problemom finansiranja odlazaka na pojedina takmičenja organizacijom određenih sportskih manifestacija u našem gradu, kao i finansiranjem trenažnih procesa. U budžetu općine Lukavac do sada su bila predviđena određena sredstva za finansiranje, ali trenutna situacija kada nemamo usvojen najvažniji dokument zabrinula je i sportske klubove, obzirom da će i na ovom polju doći do reduciranja sredstava. I kad je sport u pitanju, dakle, moja želja je da stvari popravljam. Ja ću vam reći da i među sportskim radnicima, pa čak i onim koji postižu najveće rezultate, je visoko nezadovoljstvo načinom kako se ta stvar vodila do sada. Dakle, mi nemamo praktično gotovo nikog u sportu koji je značajan da će vam reći, sve je bilo dobro prošle godine, idemo sad isto tako. Dakle, mi tu imamo oblast u kojoj itekako trebamo stvari popraviti. Dakle, i u pitanju transparentnosti trošenja, i u pitanju svrsishodnosti trošenja, i u pitanju iznosa kojim finansiramo pojedine stavke. Dakle, sve su to vrlo ozbiljna pitanja. Da razgovaramo o budžetu koji bi donijela većina i koji bi uključio i način rješavanja ovih projekata i tako dalje, sasvim sigurno da bismo mi uključili i mišljenja više subjekata kad je u pitanju sport i vjerujem da bi došli do kvalitetnijeg rješenja nego što će možda to biti budžet koji ću ja kao načelnik objaviti. Ono na čemu načelnik Edin Delić insistira je transparentnost kada je u pitanju trošenje i raspodjela financijskih sredstava. Mi uvodimo financijsku disciplinu, uvodimo odgovornost za trošenje javnih sredstava, uvodimo neke mehanizme, a sad ne uzimam vrijeme koje ranije nismo imali. I konačno, moj cilj je da sa 1. aprilom pređemo na trezorsko poslovanje. Trezorsko poslovanje uveliko će promijeniti način rada sportskih klubova, ali će se efikasnost i svrsishodnost trošenja sredstava podići na veći nivo, smatra načelnik Delić. Rezultati su nama važni. Treba uočiti da su rezultate postizali sportisti koji su vrlo malo imali podrške iz budžeta. Kao što možete uočiti da nisu baš dobri rezultati imali kolektivi koji su povukli najveće resurse iz budžeta. Dakle, novac nije da kažemo jedini presudan faktor u toj oblasti. Ono što je meni možda nedostatak u ovome svemu jeste da ja nisam veliki stručnjak za pitanje finansiranja sporta i za sport u cjelini. Dakle, meni je u tom smislu potrebna i pomoć. Ja evo sportske radnike, sportske kolektive, čak i fakultet za tjelesni odgoj i sport sam konsultovao, potrebna je pomoć da razvijemo kriterije i načine kako najefikasnije da pomognemo sport. Načelnik je mišljenja da iz budžeta u većoj mjeri treba podržavati masovan sport, odnosno uključivanje većeg broja mladih u sportske aktivnosti. Mislim da ćemo kroz finansiranje veće uključenosti mladih doći do kvalitete. Meni je draži kvalitet koji ostvarimo tim putem nego kvalitet koji bi se samo fokusirao na rezultat ekskluzivno, pa čak padamo onda i u zamku da se lažiraju rezultati sportskih takmičenja, što stvara drugu vrstu devijacije. Zatim, ljude koji vole sport, navijači, ovo ste spomenuli radnički, ja sam navijač radničkog, navijače sa tribina tjera nezdrav odnos u sportu. Navijači prvi hoće da imaju čist račun, da imaju klub, da znaju šta se odakle finansira, pa čak i ako treba da idemo u nižu ligu, ali dajte da imamo zdrav klub. Dakle, ja sam za to i zato apsolutno sam na liniji podrške sportskim aktivnostima, ali mislim da su nužne promjene. Ovom prilikom načelnik je pozvao potencijalne korisnike budžetskih sredstava, tačnije predstavnike sportskih klubova, da zajednički utvrde i usvoje kriterije raspodjele istih.